Ubici tročlane porodice Đokić potvrđena doživotna kazna zatvora. Apelacioni sud u Nišu pravosnažno je osudio Gorana Đonića na doživotnu robiju za ubistvo tročlane porodice Đokić iz Koristoljublja. Đoniću iz Aleksinačkog sela Moravca doživotna robija izrečena je zbog ubistva rođaka Gorana Đokića, njegove supruge Gordane i 25-godišnje Lidije koje je iz Koristoljublja ubio, a zatim zapalio. Apelacioni sud je tako odlučio po žalbi na prvostepenu presudu kojom mu je izrečena istovjetna kazna. Kako je saopštio apelacioni sud, nakon javne sjednice 17. januara preinačena je presuda Višeg suda od 13. juna 2023. godine, te Đoniću u kaznu doživotnog zatvora uračunato vrijeme provedeno u pritvoru od 23. oktobra 2021. godine do upućivanja u ustanovu za izvršenje kazne zatvora, ali mu je u ostalom dijelu odbijena žalba i prvostepena presuda je potvrđena. Pritvor je uračunat radi preciziranja vremena kada okrivljeni može podnijeti molbu za uslovni otpust, prenijeli su beogradski mediji. Zakonom je propisano da lica koja su osuđena na kaznu doživotnog zatvora to mogu da učine nakon izdržanih 27 godina, a u to vrijeme se uračunava i vrijeme provedeno u pritvoru. Podsjećamo, optužnicom Višeg javnog tužilaštva Goran Đonić je optužen za teško ubistvo počinjeno iz Koristoljublja sa namjerom da od porodice uzme novac kako bi rođaku vratio pozajmicu od 10.000 eura koju je uzeo da bi renovirao kuću za jednog od sinova. On se tereti da je brata od tetke Gorana, njegovu suprugu Gordanu i ćerku Lidiju kobne večeri zaustavio kada su iz Moravca krenuli kolima za Aleksinac i da ih je prijeteći pištoljem primorao da odu do mjesta zvanog Dudin Gaj, gdje ih je ubio, a njihova tijela zapalio. Pasat je odvezao u okolinu Tešice gdje je uzeo novac iz gepeka, a vozilo zapalio, nakon čega se vratio skuterom u Moravac i sakrio pare u dvorištu kuće koju gradi za sina Stefana. Đoniću je stavljeno na teret da je iz Pasata Gorana Đokića, koji je u Aleksincu imao mjenjačnicu, oduzeo više od 40.000 eura u raznim valutama koji su se nalazili skriveni u automobilu. Potom se vratio u Moravac gdje je sakrio novac u kući u izgradnju koji koristi njegov sin Stefan. U kupatilu je ostavio 160 dolara, a u pomoćnoj prostoriji pored kuće u bijeloj kuti 768.000 dinara, a u voćnjaku iza kuće 612.000 dinara, 3.940 švajcarskih franaka, 1.690 dolara i 17.130 eura, zakopavši novac ispod drveta, dok je 10.000 eura na ime pozajmice vratio rođaku, navodi se u optužnici. Svi prikupljeni dokazi išli su od početka istrage u prilog samo jedne sumnje, da je upravo on jedini izvršilac monstruoznog zločina, iako je Đonić lažima i manipulacijom pokušao da prebaci odgovornost na braću Aleksandra i Konstantina Miloševića iz Moravca, poznate kao braća Jojke, ali mu nije pošlo za rukom. Njegov DNK je nađen na novcu i vreći sa eurima, kao i na pištolju koji je nađen sakriven nakon što je on ispričao policiji gdje se nalazi, a za koji je balističkim vještačenjem utvrđeno da je iz njega ubijena porodica Đokić. Valentin Ćorić odslužio zatvorsku kaznu. U novembru 2017. godine Ćorić i još petorica bivših zvaničnika takozvane Herceg Bosne osuđeni su na ukupno 111 godina zatvora za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini. Nekadašnji načelnik uprave Vojne policije Hrvatskog vijeća odbrane i ministar unutrašnjih poslova takozvane Herceg Bosne Valentin Ćorić okončao je odsluženje kazne od 16 godina zatvora na prijevremenoj uslovnoj slobodi, saopšteno je iz međunarodnog mehanizma za krivične sudove. Iz mehanizma su naveli da je Ćorić služenje kazne pod nadzorom mehanizma okončao 22. januara. Njemu je u januaru 2019. godine odobreno uslovno prijevremeno puštanje na slobodu na osnovu odluke tadašnjeg predsjednika mehanizma Teodora Merona, nakon što je odslužio 2/3 kazne. U novembru 2017. godine Ćorić i još petorica bivših zvaničnika takozvane Hercegovine
Herceg Bosne osuđeni su na ukupno 111 godina zatvora za zločine počinjene u Bosni i Hercegovini. Jadranko Prlić, bivši predsjednik vlade Herceg Bosne, osuđen je na 25 godina zatvora, dok su po 20 godina dobili Bruno Stojić, nekadašnji ministar odbrane Herceg Bosne, te bivši načelnici glavnog štaba HVO-a Slobodan Praljak i Milivoj Petković. Ćorić je osuđen na 16 godina, a predsjednik Komisije za razmjenu zarobljenika Berislav Pušić na 10 godina zatvora. Ćorić je osuđen za ratne zločine i zločine protiv čovječnosti, uključujući ubistvo, progon, deportaciju, silovanje, zatvaranje, protivpravni rad i nečovječno postupanje. Uzimajući u obzir da Ćorić više nije u nadležnosti mehanizma, kako navode na spisku osoba koje su osudili Međunarodni krivični sud za Ruandu, Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju ili mehanizam koje još uvijek izdržavaju kazne, sada se nalazi 49 imena, prenosi N1. U zatvorima u 12 država, kako se dodaje, nalaze se 42 osobe, dok su 4 privremeno u pritvorskoj jedinici u Ujedinjenih nacija, gdje čekaju na transfer u države sprovođenja kazni, a 3 osobe su uslovno prijevremeno puštene na slobodu, piše detektor.ba. Kuha na Kosovu, demonstracije u Mitrovici. Ovo će biti jedan naš zajednički mirni apel i skup da pokažemo cijelom svijetu da vide našu muku i obespravljenost. Skup će biti održan u 12 sati u blizini Trga Braće Milić, kazali su iz udruženja za TV Most. Srbi sa Kosova održat će danas u Mitrovici veliki protestni opštenarodni skup, kojim žele da skrenu pažnju čitavom svijetu i međunarodnoj zajednici na obespravljen položaj, posebno zbog odluke Prištine i premijera Kosova Albina Kurtija o ukidanju dinara kojom im se, kako tvrde, ugrožava ostanak i opstanak na njihovim ognjištima. Iz udruženja penzionera, čiji su predstavnici najavili i prijavili skup nadležnim organima, rekli su da na mitingu očekuju veliki broj sunarodnjaka, zdravstvene radnike, prosvjetne radnike, socijalno ugrožene, studente i omladinu, odnosno sve one kojima je direktno ugrožena egzistencija nepravednim mjerama iz Prištine. Ovo će biti jedan naš zajednički mirni apel i skup da pokažemo cijelom svijetu da vide našu muku i obespravljenost. Skup će biti održan u 12 sati u blizini Trga Braće Milić, kazali su iz udruženja za TV Most.